أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Mi po njoj stvaramo bašče, palmike i vinograde i činimo da iz nje izvori izviru. I visoke palme u kojih su zameci nagomilani jedni iznad drugih. Na njoj ima voća i palmi sa plodom u čaškama. U njima će biti voća i palmi i šipaka. To što ste neke palme posjekli ili ih da uspravno stoje ostavili, Allahovom voljom ste učinili i zato da on nevjernike ponizi. I masline, i palme.